Prema riječima ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Steva Mirenića, u posljednje 4 godine na području Istočne Hercegovine uloženo je 25 miliona maraka, te da su u planu ulaganja i dodatna sredstva. S tim u vezi u prvom planu su projekti nastavka izgradnje sistema za navodnjavanje i uređenja zemljišta. Ova dva projekta trebalo bi ići jedan uz drugi i to je u stvari najvažnije razvojno pitanje Mediteranske Hercegovine. U tom smislu, prije nego što se završe ova dva sistema za navodnjavanje, bit će konstituisani novi projekti sistema za navodnjavanje i stalno će biti oni aktivni dok se ne izgrade sistemi za svaki hektar koji je produktivan za stvaranje profita. I ovaj put najavljeno je da će u Hercegovinu do kraja septembra stići specijalna mašina za uređenje zemljišta. To je jedna ozbiljna mašina, uređaj u kojoj je teška 80 tona, koja godišnje može da obradi oko 60 hektara nekultivisanog zemljišta. I mi u Trebinju smo već podnijeli zahtjev za 516 hektara prepoznatih površina koje je moguće kultivisati. Učesnici sastanka istakli su da je formiranje Centra za agrarni razvoj mediteranskog područja Hercegovine već dalo rezultate u smislu unapređenja poljoprivredne proizvodnje.